Poslednjih nekoliko godina, gospodine Savov, uloženi su veliki napori, odnosno lokalna samuprava redovno izdvaja sredstva za prevenciju od poplava. Uređuju se kanali, reke i to je urodilo plodom. U ovom trenutku, ili kada je reč o planovima, kakva je situacija? U ovom trenutku realizujemo plan i program koji je predviđen za 2018. godinu, a to je preventivno održavanje kanala i vodotokova na teritoriji grada Pirota. Planom za 2018. godinu predviđeni su radovi na reci Bistrici i tu su radovi već krenuli sredinom prethodne sedmice i očekujemo da do srede 5. eventualno 6. decembra poslovi na Bistrici budu privedeni kraju. Naime, reka je regulisana još 1981. godine, verovatno oni ljudi koji pamte taj period se bolje sećaju i mogu preciznije da daju podatke o tome, kada je polovina korita reke obložena kamenom i na taj način regulisana za normalan protok vode. Međutim, prethodnih 37 godina to nije čišćeno niti održavano, tako da su tu nanešeni velike obloge zemlje, uraslo je sve u travu i zemlju, tako da smo krenuli sa čišćenjem nakon eto toliko decenija na uređenju ove reke koje je od vitalnog značaja, jer sliv reke Bistrice je najrizičniji za teritoriju grada Pirota po pitanju poplava. Kolika je vrednost ovog posla? Što se tiče Bistrice, to je negde oko 1 miliona, ali ja sad mogu da vam kažem ovako, čitav preventivne mere na čišćenju svih kanala je oko 2.800, sad čini mi se da je Bistrica oko 1 miliona.